Prav lepo pozdravljeni v naši knjižnici, knjižnici Križev Gogoranc, mestni knjižnici Ljubljana. Na današnjem predavanju z naslovom Veronika, skrivnostna ženska, ogledalo svojega časa. Današnje predavanje sodi v sklop prireditev, ki jih prirejamo v okviru projekta Multikul Praktik. To je projekt za širjenje znanja o tujih kulturah, za poznavanje tujih kultur. Izjemno vesela sem, da lahko med nami gostim magistro Kristino Pavlovič, ki prihaja iz Hrvaške. Ne vem točno iz kje, tako da bom povedala njeno profesionalno. Magistra Kristina Pavlovič je zaposlena kot kustosinja v muzeju Dvor Veliki Tabor. Ta muzej sodi med muzeje Hrvaškega Zagorja. Dvor Veliki Tabor, ki je v Deseniču, je posvečen oziroma velik del svoje dejavnosti namenja prav Veroniki Deseniški, ker naj bi bila Veronika to njeno rojstni kraj. Zato smo vzpostavili sodelovanje in prišlo je do današnjega predavanja in knjižne delavnice, na katero ste prav tako lepo vabljeni. Naj pa ob tej priložnosti samo na kratko se zahvalim svojim sodelavcem za pripravo in izvedbo projekta Multikul Praktik. Trudili, delali in ustvarjali so Silvija Štravs, Maja Šefman, Karolina Harjač-Bricelj, Katarina Duščak, Matej Gazvoda in še drugi skriti sodelavci. Ob tem pa bi rada besedo predala vodji projekta Silviji Štravs, da samo na kratko predstavi letošnjo temo projekta Multikul Praktik in kako je potekalo ustvarjanje teh dogodkov. Hvala, Barbara, na besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj v naši knjižnici. Na taki priložnosti pozdravljam gospo Pavlovič, kustosinjo iz dvorca Veliki Tabor. Nekaj malega o našem projektu Multikul Praktik. Multikul Praktik je zasnovan kot projekt za mlade in mlade po srcu. Namenjen je predstavi drugih kultur, drugih običajev, seznanitvi z njimi, lomljenju stereotipov. Letos je nekako neslo, da smo se odločili za državo v fokusu Hrvaško in s tem je prišlo do sodelovanja z omenjenim dvorcem, kakor je gospa Marinčič povedala. Namreč skupna legenda nekako ponuja zelo veliko različnih razmišljanj, zgodb, skupna zgodovina, vendar vsakemu umetniku ponuja tudi različno interpretacijo te legende. S kolegico Majo Šefman sva tako s pomočjo oziroma idejo gospe Pavlovič, ki je postavljala že samo stavo v Celjskem gradu, povzeli najbolj take iztočne točke, da bi vam pomagale razumeti, koliko so se umetniki in na hrvaški strani oziroma hrvaški in naši slovenski ukvarjali s to legendo, kakor tudi ostali umetniki, kajti sama Veronika je inspiracija, torej in za gledališčnike, za umetnike, za slikarje. Tukaj je skratka nek tak vir, kateri je neosetljiv. Mladi so tudi bili vabljeni na to razstavo in mislim, da je to nekako prva razstava, ki je bila v naši knjižnici postavljena predvsem mladim. Trudili se bomo pa tudi, da bo tako tudi še naprej. Z moje strani je to sedaj vse. Prosim, uživajte v samem predavanju. Hvala na pozornosti. Besedi bi povabila gospod Kristino Pavlovič. Še prej bi pa kar vas vprašala, kako bi se dogovorili glede prevajanja. Imamo zagotovljeno prevajalko. Kristina bo govorila kajkovsko, hrvaško. Se dogovorimo za sprotno prevajanje
Ja ću vam kakasti, a onda ako se budemo razmili dobro, ako ne. Može? Ako ne, kolegica bude ovdje Prevodit će raditi. Lahko ostavite, pa bomo potem dali. Svima skupa dobra večer. Dobrodošlicu vam želim i ovu kuću u kojoj ja nisam danas domaćin, ali imamo divne domaćine i ja vjerujem da vi dosta često dolazite u ovu knjižnicu. Ali mene ono što me zapravo najviše zanima je, jeste li bili u Velikom Tablu? Ne, ja. Je. Evo, kolegica Irena je bila, pa ja vjerujem da ću moći na kraju predavanja potvrditi jer je ono o čemu ćemo pričati istina. Vi ste isto bili, gospođo? Ste bili? Kada? 10. Aha. Tad nije još bio ovako lijep kao što je na ovoj slici, jel da? Da. Naime, otprilike prije 10 godina ili malo više je dvor Veliki Tabor u potpunosti obnovljen i otvoren, evo, prije možda 2 godine. Skroz taj arhitektonski dio je otvoren i sada možete doći pogledati kako to izgleda. Nama još samo nedostaje unutra nekoliko, odnosno stalna izložba, stalna rastava i onda će biti u kompletu. Ali nije niti toliko važno kako Veliki Tabor izgleda izvana, važno je ono što u sebi krije, koje su to priče. Priča, odnosno legenda o Veroniki Desiničkoj vam je poznata, pretpostavljam. Je li? Ako nekome nije, neka mi kaže. Ali nisam sigurna je li vam poznata ona usmena predaja koju mi u Tablu imamo. Jer razlikuju se priče. Ova na slovenskoj strani i ova naša na hrvatskoj. One su jednako vrijedne, i jedna i druga. Ova na hrvatskoj strani je čak i na listi nematerijalne baštine Republike Hrvatske. Riječ je o jednoj priči, dakle, koja je sada stara već 600 godina i koju su pričali ljudi u okolici Desinića, odnosno u okolici Velikog Tabora. Sa znanstvene strane gledajući, sigurno je da se tu izmiješalo puno svega. Što istine, što neistine. Ali za današnjicu to i nije toliko važno. Važno je da mi o njoj pričamo i da je ta naša Veronika Desinička i dalje, kako bismo rekli, živa. Pokazat ću vam na ovim mojim slajdovima na koji način je živa u Velikom Taboru. Ali ja jako dobro znam da je i kod vas ovdje živa, jer se priča, jer se o njoj piše. Prošle godine smo imali u Pokrajinskom muzeju u Celju jednu veliku izložbu o toj našoj Veroniki Desiničkoj iz hrvatske i slovenske strane. I jednako tako se pokazalo da je vrlo tajanstvena, da malo o njoj znamo. Znamo puno o Celjskima, ili gotovo sve. Ali o Veroniki samoj znamo jako malo. A Veronika je zapravo žena, kao što naslov ovog predavanja kaže, žena koja je ogledalo čak i našega vremena. Zašto to kažem? Pokazat ću, ili ćemo bar pokušati objasniti. Razumijete me sve? Ja. Ok, hvala. Znači, pitanje koje se inače bavimo kada pričamo o djeci tu našu priču, dakle, tko je bila ta Veronika Desinička? Odakle je bila? Jer ni to nismo sigurni. Kada je rođena? Kojeg je podrijetla bila? Zašto je postala uopće tako važna? I kako to da o njoj tako nepoznato i još i danas razgovaramo? Tko je bila ta žena? Zapravo, mi u Hrvatskoj ne znamo ni tko su joj bili roditelji, niti kada je rođena, koje godine. Zbunjujuće je što u Celjskim kronikama piše da je postojala ta Veronika, ali ovo što se piše Veronika Desinička, to znači da je ona von Desinić, iz Desinića. Ali vidjet ćete, u Celjskim kronikama je to njezino iz nekog mjesta napisano na sigurno 20 različitih načina. Negdje piše Thesenic, Desenic, Desenice. Sad, Desenice postoje u Sloveniji. Postoje Desenice kod Jastrebarskog u Hrvatskoj. Otkud je došla ta žena? Kako je uopće Friedrich Celjski došao do nje? Gdje su se oni našli? Kojeg je podrijetla bila? Tu je opet zbunjujuća situacija jer Friedrich Celjski govori na jednom mjestu da je ona bila neka kćer mađarskog velikaša. U Hrvatskoj se kaže da ona nije bila visokoga roda,
ali da nije bila ni seljanka. To znači da je možda otac imao malo više zemlje nego obični seljaci. Tako da je oko Veronike sve tajanstveno. Međutim, možda ipak ne toliko koliko nam se čini ovako na izgled. Dakle, ta naša tajanstvena žena, vraćamo se pričom u početak 15. stoljeća. Dakle, Herman Celski, Friedrich Celski, to su glavni likovi ove priče i ta naša Veronika. Naravno, tu su izmiješani i Barbara Celska i Sigismund Luksemburški, tadašnji kralj, ali oni nisu za našu priču toliko bitni. Kakva je bila uloga žene u srednjem vijeku? To je već zapravo kasni srednji vijek. Dakle, ako ste bili visokoga roda i pripadnica ženskoga roda, vaša je vrijednost bila u tome što je vaša obitelj imala. Dakle, kako ste staleški bili visoko podignuti i koliko ste mogli imovine, zemlje, vrijednosti donijeti u miraz. To je bila vaša vrijednost. Kao velikaške žene. Žena u srednjem vijeku, dakle visokoga roda, uvijek je bila pobliže određena vezom s nekim muškarcem. Dakle, ona je kćer toga i toga, ili ona je žena toga i toga, vi niste funkcionirali kao samostalna osoba, vrlo rijetke su to bile. Pa čak i Barbara Celska, koja je bila snažna jedna osobnost, ona se isto deklarirala kao žena Sigismunda Luksemburškog, kćer Hermana II. Celskog i sestra Fridriha II. Celskog. Dakle, i udovica, čak i kad ste bili udovica, bili ste udovica toga i toga. Taj se odjek još osjeća u engleskom jeziku, recimo, a osobito vezano uz engleski dvor, na taj način se isto žene predstavljaju, kao žena toga i toga. Ili, kao što ovdje piše Ljubavnica, tako su predstavljali Veroniku Desničku. Naravno, s obzirom da se nalazimo u knjižnici, vidite, ovdje smo pokušali izložiti neke knjige koje su rezultat mašte, uglavnom, pisaca, osobito u vrijeme engleskog preporoda, dakle u 19. stoljeće. Tad su Veroniku Desničku zamišljali na čudnovate i razne načine, upravo iz tog razloga što nema točnog opisa kako ona izgledala. Onda imate jedan prikaz Veronike Desničke, evo, to je žena 21. stoljeća. Teško se... Iz Hollywooda. Da, iz Hollywooda. Teško se može reći da je sad to baš Veronika iz Desnića iz 15. stoljeća. No, imam ja za vas jednu tajnu, ali to ćemo malo kasnije otvoriti. Ovo je isto jedan prikaz, evo, Veronike iz Desnića kao neke žene, opet žene koje je, da, više filmski lik nego što bi bila ženska iz 15. stoljeća. S tim više što pretpostavljamo, jer Celske kronike o tome pišu, da je bila mlada. Za kasni srednji vijek mlada znači da je imala 13-14 godina. Ovo baš nema 13-14 godina, ovo ima više prema 20. Ovo je jedna interpretacija našeg umjetnika lokalnog, koji je zapravo kao Veroniku Desničku vidio kćer lokalnog industrijalca koji u Desniću ima mljekaru. Mljekara se zove Veronika, naravno. Možda i kod vas ima za kupiti negdje jogurti, sirevi i tako dalje, Veronike. Dakle, i kćer mu se zove Veronika. I ona je tu figurirana, dakle sad ona preuzima taj lik Veronike na sebe. Ekonomija i novac vam uvijek igraju veliku ulogu. Dakle, ovjekovječena kćer njegova. Ovo su također neki prikazi, to su uglavnom prikazi iz slovenske kulture, naslovnica knjige, onda jedan prikaz iz stare kazališne predstave kod vas u Sloveniji. Ovo su također, vidite, Geržanov naslovnicu njegove knjige Fridrih i Veronika. Onda je ovo također jedan prikaz Veronike u seriji prikaza na temelju istraživanja lubanja celskih. Doduše, Veronikine lubanje nema ni kod vas, nema ni kod nas. Tako da, ako ju negdje nađemo, znati ćemo dobro je li to Veronika. Zašto? Zato što su detektirane kosti Fridrihove i zato što su detektirane kosti Ivanove, njihovog sina. Znači, u trokutu imamo 2 točke, treća bi se mogla pronaći. Ovo je jedan dosta eksplicitni prikaz
Veronike, netko ju je vidio i tako u ležećem položaju, doduše vidjet ćete nije jedini, jer 1901. Poznati hrvatski slikar Oton Iveković, koji je jedno vrijeme bio vlasnik dvora Veliki Tabor, također je naslikao jednu sliku, evo to je ta, ovo sam ju u kosu snimala, pa čudno izgleda. Uglavnom, ta slika stoji kod nas, ne u originalu Taboru, original je u Hrvatskom povijesnom muzeju, ali ona stoji. Dakle, ovo je Herman II. Celski, on vidi se da je moćan vladar, sad on je tu glavni, dolazi s vojskom do Fridriha. I ovo je naša tajanstvena Veronika. Oton Iveković je vrlo lijepo to napravio, vrlo lijepo naslikao Veroniku. Vidi se da je to žena neka, ali se ne vidi ni likom, nikako se uopće ne prepoznaje što bi bila. No, ovo je isto dosta eksplicitan prizor. Veronika još uvijek lješkari u krevetu, sad je li baš jutarnji ili neki njihov međusobni moment, to ne znamo, ali u toj mračnoj atmosferi ona je tu jedna svjetla točka. Dakle, kad razmatramo Veroniku Desiničku, onda ju možemo gledati kroz mnogobrojne njezine identitete. Dakle, bila je djevojka kad se upoznala sa Fridrichom, odnosno kad je Fridrich nju upoznao. Postala mu je žena, postala je majka njegovog djeteta, barem jednog. Celske kronike pišu da je bila ljepotica. Što je to značilo u ono doba, to vam ja sad ne mogu reći, ali piše da je bila ljepotica. E sad, negdje su ju u celskim kronikama opisali kao plavušu, negdje da je imala tamnu kosu. Pokazat ću vam kasnije što je značio jedan i drugi opis. Dakle, tu uopće nije bila stvar o tome kako ona stvarno izgledala, nego kako su ju vidjeli ondašnji muškarci. Bila je ljubavnica, priležnica, konkubina, to su sve riječi kojima celske kronike opisuju Veroniku Desiničku. No, naravno ne samo to. Bila je coprnica, čarovnica, vještica, iako zapravo nije bila. Barem su tako suci odlučili. Negdje piše da je bila seljanka, negdje da je bila niža plemkinja, pa lijepa kćer uboga plemića, pa nismo znali je li bila uopće Hrvatica, odnosno je bila iz Desniće ili nije. Pa negdje piše da je bila plemenita i lijepa gospodična, pa visoko plemenita, pa malo plemenita, pa lik iz pripovjetke i na kraju suvremeni brend u gospodarstvu i turizmu. Tak se zove kafić Veronika u Desiniću, zove se mljekara i danas se to ime, dakle, na tom imenu zarađuje. Zamislite sada ženu iz 15. stoljeća sa toliko identiteta. Mnogi od ovih identiteta imamo i mi danas. Žene. Muškarci imaju neki drugi, ali danas su žene. Dakle, ovo su njezini identiteti, a mi o njoj zapravo ne znamo ništa. Što znamo? Dakle, znamo da je Veronika von Desinić bila. Ovo sam vam tu napisala nekoliko, dakle, varijanti kako se piše to mjesto otkud je Veronika. Znači, Desinička, Desinice, Desenic, Desevic, Hačen, Tesenic. Ko bi to znao? Ko je to sada ovoga? Ko je to mjesto? Znamo da je bila druga žena Fridricha II, grofa Celskog. Ne znamo kad je bila rođena, ali znamo, dakle, da je ubijena 17. listopada 425. Čak niti to nije sigurno. Ili možda 428. Ovo su činjenice iz vaše povijesti. Da je pokopana na Slovču, da je tijelo preseljeno u Jurkloštar, tako se kaže. I u nekrologu je označena kao Veronika komitisa, dakle kao grofica. Na kraju svega je ipak, barem što se slovenske strane priče tiče, završila kao grofica, odnosno plemenita roda. No, tu sam napisala, podrijetlo Veronike, dakle, veže se uz Desinić. I to nismo znali još do nedavno, ali je Fridrich napisao, kad je pisao u Italiju, u Veneciju, jer se tamo htio s njom sakriti, onda ju je predstavio kao kćer nekog mađarskog kralja, odnosno mađarskog barona. Kažu povjesničari da je to vjerojatno učinio zato što je ih htio zaštititi, jer Italijani baš ne bi htjeli prihvatiti neku poluseljaku da im dođe na dvor. Znači, pitanje njezina podrijetla također nije riješeno.
naša je Veronika bila upletena u nešto što je zapravo više imalo veze sa imovinom nego sa osobitom ljubavlju, pogotovo ne ljubavlju prema njoj. Naime, kada je Herman II. Celski odlučio svog sina oženiti sa Elizabetom Frankopan, učinio je to iz čistog računa. Dakle, Elizabeta Frankopan je u taj brak donijela pola otoka Krka, Senj i još prilično gradova na moru u Primorju. Što se Hermanu Celskom i dopalo, naravno. To je bila dobra partija za njegovog sina. Uostalom, kćer Barbaru je ženio za kralja. To već dovoljno govori o Hermanu Celskom. U pretisku Celske kronike iz 1833. tako ona izgleda, što piše? Dakle, piše činjenica da je grof Friedrich susreo, dakle, hübsch Jungfrau, zgodnu mladu curu, dakle, i ona je bila von Besenic. E sad, kad piše da je bila von Besenic, piše da je tu bila u blizini Krapine, ne? Nije baš za vjerovati tome svemu, jer na nekim drugim mjestima piše malo drugčije. Dakle, piše da je bila iz sela D, ovdje opet neka druga varijanta imena, u Varaždinskoj županiji tadašnjoj, blizina Krapinskih Toplica. Smješta se to tu negdje, ali nije baš posve sigurno. I tu piše, dakle, da je bila druga supruga Friedricha II. Celskog. Opet malo drugčije verzija imena. To piše u Celskim kronikama. Dakle, to su činjenice koje znamo iz Celskih kronika. Ovo sam već zapravo istaknula. No, Herman Celski je, nakon što je uhvatio Friedricha i Veroniku, svoga sina poslao u Celje i zatvorio u Celsku kulu. Taj dio priče znate. Ostao je unutra 4 godine i vjerojatno bi i duže do kraja života, da se nisu u obitelji Celski dogodile neke okolnosti zbog kojih je Herman Celski morao izvući sina van. Ali, tada je Celski optužio Veroniku da je vještica. Kod vas se taj slučaj bilježi kao, dakle, prvi slučaj optužbe za vještičarenje i kod nas, zapravo na cijelom ovom području, to je 15. stoljeće, to je jako rano, i tada je još bilo moguće da vas se oslobodi ako se netko založio za vas. Čini se da je možda ipak za Veroniku netko rekao kako pohvalnu riječ. I sad, tu nam se priče počinju razdvajati. Dakle, u Sloveniji se zna gdje je Veronika završila. Preslovče, to. U Hrvatskoj kažu da je Herman Celski dao dovesti, nakon što je uhvatio, dovesti Veroniku u Veliki Tabor i da joj se tamo sudilo. Da su suci vijećali 2 dana i da su nakon 2 dana odlučili da Veronika nije vještica, nego da samo voli njegovog sina, a ljubav, kao što znamo, nije grijeh. Tako su suci rekli. No, Celskome to nije baš bilo po volji i hrvatska verzija priče govori o tome da je Herman Celski dao donijeti veliku kanu s vodom i unutra utopiti Veroniku. Sličan je njezin završetak i u Sloveniji, međutim, u Hrvatskoj sad to još ima jednu dodatnu nadogradnju. Taj odnos prema ženama se ovdje još više učvršćuje. Dakle, nije bilo dovoljno što je dao utopiti, nego je navodno to njezino mrtvo tijelo dao uzidati u jedan od zidova dvora Veliki Tabor. Onda naša priča danas završava da se i još uvijek danas u hladnim zimskim noćima, kad puše vjetar, može čuti jecaj Veronike Beseničke. Sad to je ovak za dvor i to dobra priča, jer svi očekuju neki jecaj. Na našim web stranicama, odnosno na Facebook stranicama, možete čuti nešto što smo snimili ove zime i bome za zamisliti se. Puše vjetar i neko tamo cvili. Onak, nismo sigurni bili ostali po noći. No, odat ću vam jednu tajnu. Naime, malo je vjerojatno da je zazidano u zidove baš Veronika Besenička. Zašto? Za priču je to vrlo lijepo, ali
čini nam se da su se tu izmiješale dvije priče. Naime, nije bila praksa uzidavati mrtva tijela u zidove. Praksa je bila uzidati živu osobu u zid, što je još gore, ali se radilo. Ima jedna priča o grofovima Ratkaj, koji su iza Celjskih došli u Tabor, da je, naravno ljubavna opet priča, da je jedna od grofica Ratkaj uhvatila sluškinju sa svojim mužem, što je bilo posve uobičajeno. Ali je bila jako ljubomorna i ljuta i tu sluškinju je dala uzidati u jedan od zidova Tabora. Tako da se vjerojatno u tom momentu i tom elementu su se priče izmiješale i ljudi su nastavili pričati o Veroniki kao onoj koja je uzidana, a vjerojatno nije bilo. No kako god, naša je Veronika uglavnom završila mrtva. Veronika Desnička je s Fridrikom Celskim imala sina, to se zna, sina Ivana. Međutim je on bolovao od bolesti, tu piše taj sindrom, kako se zove, sam neurologom jezika na tome, i to se pokazalo točnim pri analizi lubanje Celskih, koje je provela doktorica Zvonka Županić-Sklarac, ovdje u vas. Čini se da je i to bio bila jedna od važnih točaka zašto je Herman Celski dao pogubiti Veroniku Desničku. Naime, dosta rano se pokazalo da ta bolest mijenja kosti, lice, lubanje i tijela inače. I čini se da Herman Celski nije htio da buduća djeca, eventualna, između Fridrika i Veronike, naslijede taj sindrom, jer će mu se pokvariti loza. Dakle, to može biti isto moment zbog kojeg on daje ubiti svoju, drugu snagu. Puno se toga oko Veronike isplevalo. Ako napravimo poveznicu sa današnjim vremenom, nije da su žene danas puno zaštićenije od ovakvih momenata. Ako i nisu to smrtne osude, ali su osude društva. Pitanje je kako danas žene koje imaju djecu sa posebnim potrebama ili djecu koja su na neki drugi način invalidna, kako one žive. Pogotovo ukoliko su u nekoj vezi koja nije društveno prihvatljiva i imaju takvu djecu. Nisam sigurna da možemo reći da smo ih prihvatili u društvo i da imaju jednaki tretman kao i svi ostali članovi društva. Dakle, niti je tada bilo dobro, a nije baš niti danas. No, njihov sin Ivan doživio je pozakonjenje 1447. jer je Fridrik, nakon što je izašao iz zatvora, dao na brijegu, pored Velikog Tabora, u Desniću sagraditi crkvu Svetoga Ivana. Ta kapela Svetoga Ivana u Ivaniću Miljanskom je ključna. Ključna je zato što nam otkriva da je Veronika Desnička vjerojatno ili gotovo sigurno bila iz Desnića. Pozakonjenje znači da je sin Ivan priznat kao legitimni grof Celski. Razumijete? To je tadašnji papa posvetio kapelu i time pozakonio Ivan. Evo kako izgleda kapela Svetoga Ivana. Ona je inače kasnogotička kapela, ali je doživjela neke preobrazbe kasnije, pa zapravo nisu niti znali kako blago krije. Znači, to je kapela koja je sagrađena 20 godina nakon Veronikine smrti. U toj kapeli je Fridrik Celski kao naručitelj radova dao nacrtati freske koje pokazuju putem biblijskih motiva, jer je tada bila takva praksa, da je njegov otac ubojica. Ne samo njegov otac, nego i drugi likovi koji su se to modali. Ali ono što je zapravo najvažnije za našu priču je sljedeće. Uđite u kapelu, znači to je malo, jako lijepo. Ovo su sve prikazi vezane naravno uz Ivana, gotička kapela vam imaju vezu sa glazbom, s matematikom i tako dalje. Uđite u kapelu, ovdje je svetište. Tu sad ima jedan kameni oltar i ovo je gotički prozor. Znači ravno su ulazak. Ovdje iznad ovog gotičkog prozora imate ovaj prizor. Znate li koji je to biblijski prizor?
Dakle, to je biblijski prizor Veronike koja drži beo nad Isusom. Veronike. Nije ona bez veze odabrana u toj kapeli. Nije se moglo više izravno reći nego što se reklo. Friedrich Celski je naručitelj radova. I sad gledajte ovako. Sjećate se onih cura koje sam vam pokazivala tam kao interpretacije Veronike različitih likovnih umjetnika. Ovo je Veronika koja je nacrtana 20 godina poslije smrti. Znači, taj izgled njezin je tada još uvijek bio relativno aktualan. Nekoga kog se uokolo pitalo. I sad vidite kakvu Veronikicu tu imamo. Jednu okruglastu glavicu, imate ove putene usnice, imate ovako jednu, ruke su malo veće. Imate jedan prikaz koji je vjerojatno najsličniji stvarnoj Veronike. Jest da je to naravno interpretacija umjetnika i tako dalje, ali ta je Veronika životna. Ta Veronika je onako, kako bismo rekli, više selska cura, onakva kako bismo zapravo očekivali. Nije ona bila sigurno nikakva grofica, niti netko od koje je bio visokog roda, jer takvih onda u Desniću nije bilo. Ali je bilo ovako. Što se na njoj u Friedrichu Celskom dopalo, nije na nama da sudimo. Srce nema oči. Ali ima jedna zgodna pričica koju mi tamo u Taboru često kažemo. Imamo kolegicu koja je radila jedno vrijeme kod nas, a živi u selu podno Velikog Tabora. Dakle, ista ova Veronika. Ovako kroku glavicu, ovako rumena lica, usnice, i onda je zezamo da je ona vjerojatno nekako podrijetla Veronikinog i da bi bilo dobro da nam da malo krvi da ispitamo DNK. Možda ima kakve veze sa Ivanom, kojeg su kosti našli. Dakle, to je naša Veronika. Sam smještaj kapele na brdu pored Tabora i odnosi prema Deseniću, kad gledate tlocrtno, daju za tvrditi da je, znači, ipak ta naša Veronika iz ovog hrvatskog Desenića. Jer Friedrich Celski nije tu kapelu tamo dao bez veze napraviti, osobito kad se analizira ovaj unutarnji posl. Kapela se može i danas, normalno se može vidjeti, ona je lijepo obnovljena, jedino što treba se najaviti tamošnjem župniku. Kapela čak danas ne spada ni u istu župu, nije u župi Desenić, nego u župi Zagorska sela, ali župnik koji vodi brigu o njoj je jako simpatičan, tako da uvijek rado dovede gore goste i objasni im sve što treba. Također postoji jedna slika, interpretacija navodno Veronike koja postoji u Bečkom muzeju. I sad kad malo smo analizirali, odnosno malo smo pokušali to nekako usporediti, vidite da su sličnosti dosta velike, ali nemamo pouzdane podatke je li to slika koja bi mogla prikazivati Veroniku Desenićku. No slična je, jel da je? Imate male pustičice i to. Teško je reći. Kad idete tako daleko u povijest, 600 godina, ne možete uvijek biti i bilo bi zapravo neprofesionalno u 100% stvari tvrditi. Ali na izgled dosta su se slični. Kad bismo znali da je to baš Veronika Desenićka slikana umjetnika tog vremena, to bi bilo sjajno, onda bismo imali barem lik njezin. Znači, svi ovi događaji oko Veronike potaknuli su mnogo književnih stvaralaca i u Hrvatskoj i naravno u njemačkom području i dalje, da ih pretvore u mjuzikle, recimo kod vas, u knjige i dalje. I što nam zapravo to govori? Da je ta naša Veronika sa tim svojim nesretnim i tužnim krajem ljepotica ili ne toliko ljepotica preko koje se prelamaju događaj ondašnjeg vremena, zapravo književni lik koji nam potvrđuje kako strast znači stradanje i uvijek ovo naše pitanje da li nas se zanimaju sretni ljudi.
pamtite li vi sretne ljubavi svoje? Ono, dobro, baš je lijepo, ali ono, jači su vam ostale one gdje ste bili, ne znam, prevareni, izigrani i tako dalje. Ili slažete se s nama? Ili oni koji su preživjeli, ili ima među vama samo oni koji su sretni ljubavi. Kako ste vi sretnici? To je nevjerojatno. Pitanje je, jesu li u srednjem vijeku poznavali ljubav kao takvu, kakvu ju mi danas poznajemo. Evo nešto na slovenskom, to sam našla u jednu zgodan tekst, koji zapravo govori o tome da je očito postojala ta neka ljubav, ta neka vrsta privrženosti, ta neka vrsta odanosti između Fredrika Cerskog i Veronike i da su ipak, čini se, poznavali ljubav. Da se za ljubav ponekad i vrijedilo žrtvovati i s obzirom na to da imate s jedne strane Hermana Cerskog koji je toliko zagrižen za imovinu, za ekonomiju ondašnjeg vremena, imate dvoje ljudi koji strada u životu zato što se vole. To je sve vremenska priča. Tih imamo u 20. 21. stoljeću, a vjerojatno i mnogo ranije. Evo sada te naše Veronike na još nekoliko radova, još nekoliko knjiga, neke od tih možete i ovdje vidjeti. Dakle, što u Hrvatskoj, što u Sloveniji. To je jedan grafički prikaz Veronike koja bježi od vojske Hermana Cerskog i dolazi k nekoj obitelji, ovo je to neka seljačka obitelj koja na podu jede, a ova naša Veronika, onda tu ona izgleda kao princeza neka. To isto autor si je mašti dao na volju. Ovako, tadašnji historičar, tadašnji cerski kroničar, Eneas Severije Piccolomini, koji je bio budući papa Pio, piše o Veroniki. Dakle, Veronika je bila konkubina. Zašto? Nikako mu se nije sviđala. On je volio žene visokog podrijetla, fine, dobro odgojene. To se zna. I nije mu se sviđala i on je jednostavno napisao da ona konkubina i zavak je tako ostalo zapisano. Što se Hermana Cerskog tiče, dakle, za njega je Veronika bila ještica. Njega je, sina mu je zaludila čarolijama, navela da ubije ženu, a njega je naravno htjela otrovati. Sud je oslobodio. E sad, vraćamo se na onaj dio Veronikinog identiteta koji govori o tome, dakle, da Veronika Peseniško opisuje kao prekrasnu, lijepu ženu, nježnu, s prekrasnim svjetlom kosom. No, tada su i trubaduri idealno ženu opisivali upravo na takav način. Ali, ako je bila crne kose, poput moje, evo kak se to onda deklariralo, bilo je na drugoj strani. Simbol grijeha, čarolija i čuda. Zapravo uopće nije bilo važno kako ste kosu imali, kad ste se rodili, nego kako su vas opisali, čime ste se bavili. Ako ste bili ovako prihvatljivi društvu, onda ste bili plavokosi pa htjeli vi to imati. Uglavnom, tako pišu o tim damama iz srednjeg vijeka. Pa sad si mi mislimo, je li ona bila tamna ili svjetla? Za nekog svjetla, za nekog tamna. Ovdje se baš ne vidi, ali evo još jednog prikaza koji je vrlo sličan onome u Ivaniću Miljanskom, kao što vidite. I onoj slici iz muzeja u Austriji. Možda je to isto naša Veronika. Bilo bi utka je to. Taj ekip, nemam tu sad točno podrijetlo, ali vam mogu pogledati pa ću vam ovoga reći. Što se tiče Veronike kao tog nesretnog lika u današnjoj predaji, odnosno u onoj predaji koja je zapisana u ovim našim knjigama, usmena tradicija nam govori o tome da se zapravo neki događaj koji je bio u prošlosti interpretira u ljudskoj zajednici današnjeg vremena. Jer usmena predaja vam nije ono, sad je to neka usmena predaja, pa je prenesena u današnje vrijeme, tako kako je bila.
Ispričala sam vam upravo zato tu priču o Ratkajici koja je vjerojatno utjecala da se u Deseniću o Veroniki priči kao ženi koja je bila za zidom uzeti. Dakle, takva je i usmena predaja, takva je i tradicija. Tradicija ne postoji kao nekakva točka koja se, odnosno nekakva kutija koja se prenese, nego je tu kreativni proces koji traje, koji ima iz mjeseca u mjesec, iz dana u dan, iz godine u godinu, ide dalje. I sad tu zapravo govorimo o Veronikovoj smrti, o tome da zapravo niti poslije njezine smrti nije bilo dato da se zna točno gdje je grob. Nije to nikome bilo u interesu, osim Fridrihu Celskom, koji nije bio tada dostupan jer je bio u zatvoru da odredi gdje je njegova žena, gdje treba biti pokopana. Dakle, kao da se tu našu Veroniku htjelo u svakom slučaju i na svaki način zatrti, uništiti. Ali ne možete uništiti ono što ljudima bude u srcu i ono što ljudima bude interesantno kao priča, kao nešto kroz što se oni sami mogu identificirati. Ovo je prikaz iz baleta Veronika koji je bio u Hrvatskom narodnom kazalištu 2007. godine. To je jedna drugačija interpretacija Veronike. Kako Veronika danas živi? Mi živimo s njom i ona s nama otvore veliki tabor. Ovo je jedan edukativni materijal za našu djecu koji zapravo povezuje tu materijalnu i nematerijalnu baštinu, dvora, tabor i legende. Ovo su male Veronike koje su djeca na jednoj radionici radila. To su od rolica toaletnog papira, to su njihove interpretacije Veronike. Oni vam danas Veroniku vide kao princezu. Sad uzaludno se truditi oko toga da je bila ovakva ili onakva, ali oni ju danas tako interpretiraju, tako ju vide. Što pod utjecajem različitih filmova iz tog vremena, nekog srednjeg vijeka, što pod utjecajem raznih bajki i tako dalje. Ovo je nematerijalna baština, a ovo je materijalna. Čujte, ono što im je pred nosom malo snažnije interpretiraju i bliže stvarnosti. Ovo što im nije, pustite im mašti na volju i onda čuda oblikuju. No, dogodilo se pred 2 godine da smo zapravo surađivali sa djecom iz osnovne škole i htjeli smo vidjeti koliko ta djeca koja svaki dan, njima je dvor veliki tabor svakodnevica, znači svaki dan to gledaju, koliko oni znaju uopće tu priču, koliko je ona njima važna. I napravili smo jedan projekt s osnovnom školom iz Desenića i područnom školom tamošnjom koji se zove Zagorska ruža. Vidjeli ste da je jedan od vaših autora Veroniku nazvao ružom, a i u Zagorju, odnosno u Hrvatskom Zagorju, također Veroniku nazivaju Zagorska ruža. Djeca su sama, jedna skupina djece, nekih 20-ak djece, se uključila u projekt i što su ustanovili. Među svojim prijateljima u školi su napravili anketu o tome koliko se zna o Veroniki Desenićkoj. I što su dobili? Dakle, 70% djece nije znalo osnovne podatke povijesne, a Veronika im je dakle pred nosom. Čuli su za legendu, ajde, to je u redu bilo. 80% ih je smatralo da je Veronika osuđena kao vještica. Nisu znali da nije. 15% ih je kao prepoznalo legendu da je važna, a pazite ovo. 60% smatra da se Veronika željela bogato udati. To je interpretacija današnjeg vremena i ono što vide na televiziji. Dakle, kad bi neka ženska sirotica tamo drugo vidla u grofu, nego da se bogato uda. Dosta je ovo zanimljivo bilo, zato što daje zamisliti, je li stvarno to odraz našeg vremena ili je možda stvarno tako i bilo. To nećemo nikad znati, ali da je odraz našeg vremena, to sasvim sigurno. Kako smo pristupili problemu? Naravno, djecu smo upoznali s legendom, pa su radili radionice na temu Veronike. Upoznali smo ih sa svim detaljima i odlučili smo, odnosno
njima u suradnji napraviti radijsku emisiju. Radijsku emisiju iz tog razloga što je onome kraju to je još uvijek medij koji slušaju ljudi i djeca su smatrala da na taj način će moći najlakše ispričati tu priču i najveći broj ljudi s njom upoznati. I sad naravno malo su se zbunili jer nisu bili sigurni kako će oni to napraviti. I pomogli smo im mi u tome u najvećem dijelu iz tog razloga što su naše veze na radiju bile dosta dobre, pa smo ih onda, ja sam ih pripremila za to i krenuli smo mi u realizaciju te naše Veronike. Veronikini identiteti su bili oni koje sam rekla na početku i djeca su ih htjela nekako ispitati, pa smo koristili nekoliko stručnjaka. Kolegica iz Instituta za etnologiju i folkloristiku bila je važna karika da djeci objasni razliku između legende i usmene predaje, jer to nije isto u hrvatskom jeziku. Usmena predaja je ipak nešto što je čvršće, legenda uvijek uključuje ove elemente nadnaravnoga. Objasnili smo također i ovaj pojam brendiranja, jer evo, to je ta mini mljekara Veronika. Djeca vam uglavnom se sreću sa time svaki dan, sa kamionima koji voze sa likom Veronike, sa jogurtom koji se zove Veronika, sa sirom i tako dalje. Naravno, kontaktirali smo i sa vlasnikom mljekara. Međutim, u nekome trenutku djeca su također odlučila i da bi jedan dio te legende o Veroniki ispričali na kajkavskome. To je bilo vrlo simpatično, na njihovom tamo kajkavskom, koji doduše ovdje ima jako puno poveznica sa slovenskim, jer je jako u granici. Tako da vam je i ta Veronika doživjela tu jednu kajkavsku interpretaciju. Razgovarali su za predstavnicu mini mljekare Veronika, razgovarali su sa ljudima u njihovom selu. Što su ih pitali? Pitali su ih da li vjeruju u vještice i coparnice. Ako vjeruju, kako se coparnice prepoznaju? Moram vam reći da je to bilo nevjerojatnih iskustava, da su ljudi pričali stvarno priče o coparnicama, o svojim doživljama iz svojeg života, tako da su poneka djeca, kad su se sreli s tim pričama, jer smo ih naučili kako razgovarati s kazivačima, bili su na kraju zbunjeni. Na kraju svega toga je istina. Gospođa je jedna pričala o kravama koje nisu htjele voziti, dok nije došla neka zamjena. Uglavnom, čudne priče smo snimili, ali su bile zanimljive ne samo za djecu, nego i za nas, jer smo ih pohranili u arhivu za neka druga istraživanja. No, ono što je bilo simpatično u cijelom procesu je da su djeca otišla u dječji vrtić. Dakle, osnovnoškolci u dječji vrtić i tamo su djecu pitali pitanje: tko je Veronika i što je Veronika? Znate što su djeca u dječjem vrtiću odgovarali? Veronika je mlijeko. Ili u Veroniki radi moja teta Trezika. Ili ja svaki dan jedem jogurt Veronike. Znači, u vrtiću oni danas Veroniku isključivo povezuju sa mljekarom, s onim što im je pred očima. I naravno, sada nas kao stručnjaka je dotakla ta točka, jer smo shvatili da moramo poraditi na tome da nam usmena predaja i dalje živi, pa čak i na onim malenim djevojčicama i dječacima. Uglavnom, dosta se tu aktivnosti oko svega toga odvijalo, oko te naše Veronike, ali na kraju svega snimili smo emisiju. Emisija je traje pola sata. Evo, djeca su sve preuzela sama. Mi smo im pomogli, naravno, napisali smo tekstove koje trebali biti dosta i oni, ali su imali svaki svoj zadatak. Ovo su bili naši voditelji emisije, a ovo su bili interpretatori dijelova teksta koji je išao unutra. Imali smo riječ stručnjaka, neki od ovih koje sam pokazala, snimili smo ih ranije, tako da smo to sve skupa montirali. I na kraju svega, tu smo našu emisiju
predstavili javnosti u dvoru Veliki Tabor, bilo je druženje, došli su roditelji, onda smo ih pustili smo ih svečano na radiju nekoliko puta i iza toga smo ih stavili na YouTube, tako da vi ako danas upišete Zagorska ruža možete čuti kako to izgleda i tako da vam naša priča o Veroniki Deseničkoj dakle, je dobila danas jedan sasvim novi život. Za svu djecu koja inače dolaze k nama u Veliki Tabor u okviru školskih izleta i đačkih ekskurzija, naravno priča se interpretira ovako, verbalno, usmeno. Ona ima svoju težinu zato što se tamo u tom dvoru kao da se nešto dogodi, kao da ta priča malo ima drugčiji život. Ali mislim da niti ovako kad ju malo razložimo, negdje drugdje izmaknuto iz Velikog Tabora nije manje snažno. Dakle, Veronika danas živi kroz dječje usta i ono što smo postigli, a to nam je zapravo bio najvažniji cilj, da vi danas ako sretnete tu djecu iz osnovne škole u Deseniću, da ćete dobiti male vodiče. Ako ih pitate neke detalje iz legende, oni će vam to znati reći. Pred nekoliko godina to nisu znali. Danas znaju. To je važno. Jer dvor Veliki Tabor gledaju svaki dan na prijemu. Oni moraju znati koja je njihova baština. Koja je to vrijednost. S druge strane gledaju kapelu Svetoga Ivana. Moraju znati koja je to vrijednost. To je jedini način na koji ćemo našu i vašu nematerijalnu baštinu očuvati. Jel nam to u interesu svima? Ja mislim da je. Ne samo da možemo od toga zarađivati novac, nego zato što nam je to identitet i zato što je to naše povrijedno. Isto tako, ova skupina djece išla je na jedan piknik u kapelu Svetoga Ivana, tako da je oni u tomu poznani. Ja se nadam da vam nisam bila previše dosadna. S time je ova moje predavanje i moje približavanje vama naše Veronike Deseničke, te tajanstvene žene, kao ogledala svojega vremena, ali i ogledala našega vremena, završimo. Hvala vam lijepo na pozornosti. Ako imate kakvo pitanje, slobodno ga postavite. Vama ću pogledati gdje je ovo. Izvolite. Gdje je rodbina Ratkajac? Su to susjedni grofovi? Rodbina Ratkajac. Evo ovako, ima puno upita o tome. Dakle, grofovi Ratkaj su 1504. godine dobili Veliki Tabor zbog zasluga u turskim ratovima, zbog nekakvog novčanog duga i tako dalje. I dakle, oni su dobili jednako tako ime, odnosno prezime, kao što je Veronika dobila. Dakle, Veroniku ne znamo prezime jer tad nisu postala prezimena, a postao ovo fond. Dakle, otkud, iz kojeg mjesta je. Znači, ona je bila iz Desenića, ne fond Desenić. Tak su vam bili i Ratkajevi. Oni su došli iz pokrajine Ratka, to je sjeverna Ugarska, tadašnje bila, danas je to Slovačka, mislim. I zato su se zvali Ratkaji. Sve ove izvedenice poslije, Ratkajci, pa i današnje prezime Ratkaji, nemaju izravno podrijetlo iz grofovske obitelji. Naime, 1793. je zadnji grof Ratkaj, hrvatski umro, nije imao djece i sad se to nasljedstvo malo pretopilo na druge načine. Tko su Ratkajci i ovi današnji Ratkaj? Dva su objašnjenja. Jedno objašnjenje je da su to vanbračna djeca Ratkajevih, što ima smisla. Valjda se ne zavaravamo da toga nije bilo. A drugo objašnjenje vam je sljedeće. Kmetovi koji su radili za Ratkajeve, dakle njihovi kmetovi, također nisu imali prezimena, imali su imena, ali nisu se mogli nikako drugačije deklarirati. Dosta često su određene skupine kmetova išle, recimo ovdje k vama u Sloveniju, pomagati nekom drugom velikašu na posjed njihov. Da bi znali zapravo tko su oni, onda su kmetovi i vlastelinstvo koje je bilo na tom posjedu gdje su dolazile te skupine, recimo na, mjesec dana na pomoć ili tako dalje, onda su ovi njima govorili, dolaze ovi od Ratkajevih, to su Ratkajci. I tako je to prezime onda ostalo u narodu.
netko od tih je preuzeo to zapravo prezime Ratkajec i nastavio lozu dalje. Ima ih više na različitim mjestima. Tako da evo, ili su bili kmetovi, ili su bili, kako ono, ne znam kakav je kolokvijalni naziv kod vas, ali kod nas je to fačuk, izvanbračno dijete, ne? Tako da te su dvije interpretacije. Naime, ima dosta ljudi koji dođu gore k nama u tabor i kažu mi se prezivamo Ratkaj ili Ratkajec, mi smo sigurno neki od nasljednika ovog dvora. Onda im moramo razuvjeriti i reći im žao nam je, ali nije vam podrijetlo baš grofovsko, ne? Tako da, možda je po nekom dijelu krvi, ali nemate pravo na tabor. Odnosno, ako želite investirati u tabor, možete. A kad tu zadnju riječ velimo, onda odustanu svi. Ratkaj su i Celjski imali i mali tabor. To je jedan dvor za kojeg ne znamo sigurno zapravo je li stariji ili mlađi od velikog tabora. Naime, veliki tabor se datira od glavna zgrada u sredinu 15. stoljeća. Danas je taj mali tabor na prodaju. Evo, ako netko ima 3 milijuna kuna, to vam je, ne znam točno koliko milijuna eura, ako imate 3 milijuna kuna, možete ga kupiti. Jer je u privatnom vlasništvu, nakon Drugog svjetskog rata, to se nešto tu zakompliciralo, i došao u privatno vlasništvo i naravno ti privatni vlasnici koji su htjeli nešto napraviti, mislili su da će moći to tamo pola toga razrušiti i napraviti sve po svome, međutim konzervatori to ne daju i sad nemaju novca. I tako da on taj mali tabor propada, nažalost. Mi smo nešto uspjeli spasiti od imovine koja je unutra bila i originalnog namještaja i dokumenta i toga, ali zgrada propada. Nisu imali priču o Veroniki. To je isto jedan od važnih faktora. Baština nije samo kuća, baština je i priča. Evo. Ima li još neko pitanje? Izvolite. Veronika, smatra se da je Veronika i Friderika su više djeca. Da, negdje dakle, piše da su imali troječak. To vam ne možemo pouzdano reći, nažalost. Znamo, dakle, samo za jednu. 100% znamo da su imali Ivana. Kao što sam vam rekla, njegove kosti su pronađene zajedno sa grofovima Celjskima u katedrali u Celju. To je praksa. Grofovi su se pokapali u Stopnoj crkvi, dakle u katedrali. Njegove kosti su pronađene i detektirane. Upravo iz tog razloga što su imali ta oštećenja od te njegove bolesti. Što se dogodilo sa ostalo moguće dvoje? Ne znamo. Mi ne znamo. Koliko god se bavili istraživanjima te teme, nažalost još uvijek nam ti podaci nisu dostupni. To ne znači da nećemo doznati. Ali ja sam recimo našla istražujući to da je jedna od kćeri njihovo bila oženjena za bosanskog kralja, odnosno sina bosanske kraljice. Dalje od toga ništa više. Je li to točna informacija ili nije? Ne, to kao znanstvenik vam ne mogu sa 100% sigurnošću tvrditi. Možda ste čuli, ja sam čula kad sam bila na Kočevski Nemci, da se Veronika skrivala isto tamo u gradu Selgrad, zove se kraj Kunč. Blizu Kočevja, da, i tamo je, još su razvaline. To bi trebao biti grad Friedrichstein. Tamo. Da, to je dio priče koju mi pričamo u Hrvatskoj, da su se 3 godine tamo skrivali, da su se tamo zapravo potajci vjenčali i dobili sina. Priča je otvorena za sve moguće interpretacije, a Veronika je dalje tajemstvena. Koliko časa sta pa bila poročena? Pretpostavljamo da recimo nekakve možda 3 godine, maksimalno, ali isto se ne zna. Znači ovako, 1422. godine je
umrla prva žena Fridrika II. Cejskog, znači Elizabeta Frankopan. Umrla ili je bila ubijena. To je isto, dakle, našli su u svakom slučaju mrtvu i svi su optužili Fridrika Cejskog da je to učinio. Znači, 22. godine se to dogodilo. Ako računamo da je 25. godine bila Veronika ubijena, što je vjerojatnost, dakle, maksimalno 3 godine. Ako su se oni već te godine 22. vjenčali, 25. ona već bila ubijena, tako da velim maksimalno te 3 godine. To je bilo malo. Ampak ona dva sta bila že dalj časa skupaj, ko je bil še Fridrik poročen, ne? Da. Kar dolgo let, ne? Da, duže su bili zajedno. To je bila verjetno velika sramota za srednji vek, kako? U stvari i ne. Ne? Ne. Jer Fridrik Cejski, naime, Herman Cejski, kažu, bio je snažna osobnost. Bio je moćan vladar. Nije baš imao osobitog razumijevanja ni za kakve svoje podružnike. Njemu je dosta važno bilo to prijateljstvo sa kraljem tadašnjim i bilo mu je važno da okupi puno zemlje, puno zemljišta i da bude vladar na velikom području. Što mu je uostalom ženitbom sa Frankopankom i uspjelo. Međutim, Fridrik Cejski je tako koca, a kažu da je bio sličan karakterom, nije baš mogao doći do izražaja. Pa onda, znate, kad imate snažnog oca i sina pored njega, da taj sin dolazi s njim u sukob i onda obično skrene negdje u neke druge psihološke vode. Tako da kažu da je Fridrik volio piće, karte, viteške turnire i žene. Veronika Desnička sigurno nije bila njegova prva ljubavnica. Je li bila zadnja, to ne znamo. Ali prva mu nije bila. I razvod braka u 15. stoljeću nije bio problematičan. Crkva se nije još uvijek miješala u sve to skupa i što se toga tiče, mogli su razvrgnuti brak, bez problema, da nije bilo Hermana Cejskog. Ali on to nije dozvolio zato što bi izgubio Krk, izgubio bi zemlju na moru. To je bilo važno. Njemu je veza sa Frankopanima bila jako važna. Tako da su se oni skrivali neko vrijeme. Koliko je to dugo bilo, ne znamo. Ali, znači, ako se sve to skupo odvijelo, pretpostavka je da je, recimo, Veronika Desnička mogla biti rođena početkom 15. stoljeća. Znači, u svo to doba, on ju je kao upoznao, to su isto neke interpretacije, kad je imala 14-15 godina. Moguće da su oni tih, recimo, 5 godina možda bili ranije zajedno, skrivali se, on je dolazio tamo. A možda i nije. To je teško reći. To su sve kalkulacije. Naše priče to. Dobro je da pričamo o tome. Lijepo je razmišljati o tome kako ta ljubavna priča izgleda. Obstaja kakšen dejanski dokument, ki locira Fridrika II. Na grad Veliki Tabor? Da recimo je potpisao kakšno listino? Da. Locira ga činjenica da je dao napraviti, zna se točno, to postoji mislim da u Celju imaju dokument o tome, da je on dao napraviti kapelu Svetoga Ivana sa svim tim freskama i drugo, osobito ne. Ono što se zna je da su zapravo Cejski bili prvi graditelji Velikog Tabora, ali samo u ovoj srednjoj kuli. Ove okolne kule koje vidite, ove polukružne, to nisu radili Cejski. To su radili Radheni. Dakle, ovo središnja kula, da je bila Cejskih. Dakle, postoji zapis samo o tome. Če je kakšna letnica slučajno? Tko? Če je kakšna letnica ohranjena na stolpu? Kod nas ništa. Nažalost, u svih tih 600 godina života Velikog Tabora bilo je tu jako puno različitih vlasnika. U 20. stoljeću u Taboru su vam bio je zatvor, časne sestre su imale siročad gore, siročad je bila smještena, pa onda iz toga bilo isto zatvor iz Drugog svjetskog rata, pa vam je bila sušionica mesa, recimo, pa je bilo skladište poljoprivredne zadruge, čuda, svakakvih ovoga. Znate da iza toga nije baš puno ostalo. Letnice, koje godine se vraćena bila ti Srednja kula, točne godine ne znamo, ali sredina 15. stoljeća.
To je, kad je dvor Veliki Tabor bio u obnovi, onda se tako interpretiralo po arheološkim nalazima koji su tamo bili. Dokumenta. So nekakšne zanimive najdbe? Da. Bilo je, recimo, posuđa iz 15. i 16. stoljeća, čaša, primjerice, pečnjaka. Dakle, pečnjaci su elementi od kojih se grade kaljeve peći, odnosno peći. Bilo je tih vrlo lijepih i to je sve izloženo sada u Taboru. Ima toga još, a bit će napravljeno kad bude stalni postav, stalna rastava, onda bude to izloženo. Ali vidim, to su skromni nalazi. Ima recimo šiljaka od koplja, jer dvor Veliki Tabor inače vojni objekt. To nije ljetnikovac, niti ništa, je vojni objekt na vrhu brda. Pa ima kugli od topova, takve stvari. Ali vrlo, vrlo malo. Sve je dragocjeno, što god nađe. Dođete? Nekako postavljena rastava postavljena? Kad bomo novce dobili. Sve je vezano uz novce. Mljekara Veronika nije tako velika da bi nam to financirala. Oni nam idu u susret, moram reći, idu nam u susret, ali kad je ovo neku priredbu, onda nam daju jogurt, sir i mlijeko. Pa dobro, i to je nešto. Tako da i mi pijemo Veronikino mlijeko. Kad je to je ovakva zgodna interpretacija, malo dijete veli, ja pijem Veronikino mlijeko. Možete? To kad zapravo simbolično gledate, da, ono isto zapravo se napaja na toj priči. Ali to sad smo već otišli u preveliku romantiku. Gdje je Veliki Tabor? Gdje? Ja. To sam propustila reći za vas. Znači ovako, Veliki Tabor se nalazi 12 km od granice sa Slovenijom. Kad idete na granični prijelaz Miljana, znate gdje je to? Ne. Idete ovako, do Početrtka, prema, dakle, Atomske Toplice i taj dio, i onda idete na jedan od graničnih prijelaza, jedan je tih imenom i granični prijelaz Miljana tamo i za par kilometara ste do Velikog Tabora. Dakle, od Celja do Velikog Tabora imate sat vremena maksimalno. I nije dobro označeno. Odmah da vam velim, nije dobro označeno, tako da za sve vas koji biste voljeli posjetiti Veliki Tabor, jednostavno morate se pronaći kartu u mjestu na koji način ćete doći. S naše strane je, nažalost, evo, na meji so nam policisti pa cariniki takoj povedali, tako najboljše kar na meju vprašati, pa vas usmerijo. Da, kako ni pravi se, možemo, ima fizično u Velikom Taboru. Evo. Tako vam izgleda Veliki Tabor. Tu smo šli mena na sestank. To su cude sa njima. Ovo je pečnici i ovo je na njegov peć. Ovo je zapad. Ovo je zapad. Ovo je soba za mučenje. Silvija je zašto živac. Mjesto. Ovo je bilo još u vrijeme dok nije došlo proljeće, sad ovo je Miljana već. To je drugi dvorac kojeg su napravili Ratkaj. Sad kad je proljeće, dakle iz svakog kuta Velikog Tabora je drugačiji pogled. I na Sloveniju, i na Hrvatsku, i na sve. On je već sam po sebi ovako poseban i zanimljiv. Ja vas pozivam da dođete. Vikendom radimo od 9 do 19 sati, dakle do 7 na večer, s time da je zadnji ulaz u muzeju 6, tako da uopće stignete još pogledati, jer vam treba otprilike sat vremena da to sve pogledate. Ne možete se izgubiti, jedna su vrata za ulaz i za izlaz, tako da možete kružiti unutra, gledati što vas sve zanima i bilo bi mi drago da dođete i da posjetite. A samo petak, subota i nedelja? Ne. Mi vam sad kroz sezonu radimo svaki dan.
S time da kroz tjedan radimo do 5 sati, u 4 je zadnji ulaz, a vikendom do 7. A koliko je od velikog tabora do kapelice Svetog Ivana? Ima vam 20 minuta pješice ili, ne znam, 5 minuta auto. Može se auto gore jer smo mi nosili stvari za piknik gore kad smo s djecom imali, a djeca su išla pješice. Oni su učili pješice, to jest učiteljice su odlučili da oni pješice, jer mi se najrađe vozili s nama, ali ne. Velim da stvarno se može doći vrlo brzo gore, s time da ako biste htjeli ići pogledati kapelu Svetog Ivana iznutra, bilo bi dobro ili da nas nazovete pa vam dogovorimo da velečasni Joranić otvori kapelu, ili već nekako, ali javite nam se slobodno. Mi smo donijeli tu i neke materijale naše i tako dalje, možete si slobodno sve što je tamo na stolu, slobodno si možete uzeti, pa ćete naći i broj telefona, i na internetu možete naći broj telefona, tako da i na web stranici. I ako ste baš zainteresirani čuti ove jece Veronike Desničke, to preporučam, to ima na Facebook stranici. Ako sam dobro razumjela, Veronika nije živjela ništa u to. U taboru? Ne. U taboru sigurno ne. Tabor je bio, dakle, vojni objekt. On je bio sagrađen, gledajte, ovo je ta središnja kula, ovo je kasnije sagrađen, toga nije bilo. Sad mislite da toga nije. Ova središnja kula je postojala i to je bila drvena obredana kula. Znamo da su je završili sredinom 15. stoljeća. A kad je bila točno početa građena, ne znam. Znači, Cerski su je vjerojatno gradili u tom prvoj polovici 15. stoljeća. Ne? To je bilo gradilište. Friedrich Cerski je obilazio taj imanje očevo. I onda je sreo tu dolje negdje Veroniku i znamo kako to se završi. Tako da da? Kjerina potezna zazidana. Da. Ovako, kaže se, to nas ljudi često pitaju, kaže se da je bila, dakle, u ovome spoju te središnje kule i ovog tu dijela, dakle, ovdje vam postoji jedan zid, da je bila u tome zidu za zid. Nisu iskali da bi je našli. Čujte, da, bilo bi dobro, tak djeca znaju doći, pitaju, a zašto ne srušite zidove? Pa ne smijemo. Pa onda naravno oni su mudrice, pa onda pitaju zašto nemaju aparate sa kojima se vidi da su kosti, da su to. Kosti se teško prepoznaju u zidovima, i sad, da je ona imala neke naušnice ili neki metal, možda bi se još i dalo. Međutim, kad su obnavljali veliki tabor, postoje tu neke niše u zidovima, koje građevinski radnici nisu dirali jer su dosta konstrukcijski osjetljivi. Kolega koji danas radi gore, ali koji je pratio te radove, mi veli da je upravo na tom dijelu zida postoji neka niša u kojoj kad se kuca po njoj, čuje se da je šupljiva. Možda nije Veronika, možda je ova Ratkarka. Ali ne znamo. Onda su vam, to vam još pamet spričati, pa smo gotovi, da neću osjećati. Nismo još, ja imam. Negdje 80. godina. Inače, tabor je bio u dosta lošem stanju. Funkcionirao je i tako, ali su zidovi stvarno. Bile su to razne pregradnje i dogradnje, znate kako to vidite. I u nekom trenutku su čistili dijelove velikog tabora i pronađena je lubanja. I onak svi su, evo je, izašla je, ispuzala je iz zida. Međutim, smo dali tu lubanju na analizu i lubanja je ženska, ali nije iz 15. stoljeća, nego vjerojatno iz 18. Institut je odredio vrijeme života te osobe između kraja 17. stoljeća i početka 19. Znači, vjerojatno 18. stoljeća. U 18. stoljeću vam je u Velikom taboru živio jedan od grofova Ratkaj, koji je bio sudac u slučajevima protiv vještica. I to je bio zadnji hrvatski Ratkaj. Tako da je ta sirota žena, vjerojatno neka posljedica njegovih aktivnosti. Ali Veronika nije. Po slovenskem izročilu naj bi pa v Jurk-kloštru bila pokopana. Da. Prenešena iz Braslovča v Jurk-kloštru. Da. A kaj veste o tem izročilu? Jaz ne vem. Ja to poštujem. Mislim, Tu priču da poštujem. se zna, da su nekaj tražili
Je za grob u Jurkloštru, ali kako je to? Pa, smatralo, to je isto priča. To je isto priča kao što je priča i ova da je dovedena u Veliki Tabor i da je tamo bila umorena, odnosno utopljena. Znači, definitivno je utopljena. Sad, gdje i kako, to teško reći. No, ima taj dio priče koji govori da su se oni i u Jurkloštru skrivali i da su zapravo tamo da je bilo rođeno dijete i da je zbog toga, kao da je to bilo mjesto njihove ljubavi, pa da je Fridrik Celski, nakon što je izašao iz zatvora, dao otkopati njezine kosti iz Vrasloća i prenijeti u Jurklošter. Zato što je u ondašnjim crkvenim knjigama dao služiti misu svakog 17.10. kao spomen na nju i na tu njegovu, dakle, voljenu drugu ženu. Ali kosti nisu pronađene. Što ćemo sad? Kako se pa vidi da utopljena? Zato što tu uopće nema sumnje. U nekoliko mjesta u Celskim kronikama piše da ju je dao utopiti. To je jedna stvar, a druga stvar. 15. stoljeće, to je jako rano za optužbe za vještičarenje i tada još nisu spaljivali žene. Tad je bila kazna obično utapljenje. Tako da to ima jedno s drugim veze. I kasnije, recimo u Hrvatskom Zagorju u 18. stoljeću je bio najveći problem vještica i to recimo na području Velikog Tabora je više muškaraca bilo optuženo da su se bavili s operijama i češće je kazna bila utapljenja. To im je bilo jednostavnije uvijek zapaliti vatru kaznu. Ne znam, nekak je to bilo... Recimo u Zagrebu su spaljivali vještice, u Zagrebu su ih više utapljeni. To znamo. Ali velim, kosti nismo našli. Ima tvrdnja jedna, baš patera Beržana, da su Turci kad su došli do Jurkloštra, da su razrušili taj grob i raznijeli kosti. To je isto priča. Ali lijepo su to priče. Za nisam. Kažu da je patera Beržana. Da? Ali je to upisano kot roman? Ali je kot roman? Da. Većinom su vam sve te priče, čak i ove knjige koje ovdje vidite, to su vam sve pisani kao romani. I unutra ćete naći, mi smo pokušali, recimo, kad pročitate roman, to vam tako izgleda kao, pa to je stvarno. To mašta, naravno, pisaca je velika i vještina baratanja jezikom i riječima je velika. Vi se udubite u tu priču. Ali kad idete stvarno znanstveno gledati, ne možete. Znači, recimo, ima u jedna od verzija Veronike Deseničke iz 19. stoljeća, unutra piše da joj se otac zvao Gašo, da je to... I pokušali smo mi iz tih nekakvih imena i tako doći do eventualnog imena oca ili prezimena nešto. Ali ne, to je zapravo dosta interpretacija. Imate ovdje Danicu Ilivsku. Dakle, u toj Danici Ilivskoj piše Veronika iz Desenice. To je iz 1838. verzije. To kad unutra čitate, to je stvarno prava ljubavna priča, nastavcima. Ali, kažem, niti tu nisu ti podaci nešto što bi zapravo povijesno bilo utemeljeno. Dakle, vraćamo se na početak. Bitna je priča. Bitni su ljudi, znamo koji su bili ljudi, a sve ostalo je mašta. I tako će ostati. Jer ako negdje ne nađemo na kosti Veronike Deseničke. Kod nas ili kod nas. Želim vam lijepi snove, sanjajte Veroniku. U nekom sretnom završetku. Možda. Takem poetičnem zaključku je kar težko prave besede najti, ampak najprej bi tudi jaz povabila vse, če bi priloženo, da si ogledate grad Veliki Tabor v Deseniču je obnovljen. Pa tudi, če ni stalne zbirke, se mi zdi tisti eksponati, ki so na ogled, so zanimivi, pa tudi sama zgradba, ker je v vojaškem trgu. Zdaj pa k vam, gospa Kristina, jaz moram povedati, da si bom Veroniko zdaj zmer predstavljala tako, kot ste vi danes. Ampak da bom interpretirala svetlolaso. Ako ju zamislite, koja onda neće biti neobično da su ju
onim svim imenima nazivali i da je završila u tom. Samo moja predstava. Skratka, jaz se vam v imenu najprej knjižnice in seveda vseh obiskovalcev najlepše zahvaljujem, da ste pripravili to čudovito predavanje, da ste prišli kot cela podoba, tako da smo si lažje predstavili v to obdobje. Pa rada bi se vam zahvalila tudi za vse, kar ste omogočili, da je stekel v zvezi z Veroniko Desetniško te razstave in jutrišnje delavnice, ki je družinska, na katero so vabljeni otroci in bo gospa Kristina predstavila del tudi še zapuščine velikega tabora te pečnice, ki se dela, ki so krušne peči, pa še kakšno legendo v zvezi z Veroniko in Desetničem in velikim taborom. Tako da res najlepša hvala, da je steklo to sodelovanje. Tudi za nas je bila to zelo lepa izkušnja, prvič imamo tako čezmejno sodelovanje in zelo lepa. Tako da hvala lepa in hvala vam za obisk in za tako prijetno poslušalstvo. Ako imate djecu, dovedite ih sutra, za njih isto imamo zanimljive igrice i tako da će biti super. Hvala lijepo. Tudi v mojem imenu hvala vsem obiskovalcem in hvala še enkrat Kristini na vse. A sad na kišu.